Novljani više od pet decenija tokom februara i marta šire svoje ruke i dočekuju furešte iz svih krajeva. 54. izdanje Cvjetnog festivala donosi zabavu za sve generacije. Da li će i građani Kotora uživati u raznovrsnom programu koji nas očekuje? Predstavi nam praznik Mimoze, da li imate u planu možda da posjetite Herceg Novi? 17. 18. I ne znam točno kada je to onaj Cetinski i toga data. U redu, hvala. Da li je ovo prvi put ili ste redovni gost? Ne, stalni sam gost. Kako vam se dopada? Odlično, odlično. Odlično se svake zade, pogotovo riba i vino i tako ta. Mažoretke su mi divne i divne mimoze, samo ti mi divne. Ove godine imamo i klizalište. E, to je novi. Da, da, da. Razlog je da se... Razlog više da se... Sretnemo i u Herceg Novom. Pa, nisam imao prije naviku, ali nikad se ne znam, možda dođu. Ja nisam, gospođo, ali nisam nikad imao tu čast, ali bi volio možda u nekom narednom periodu da vas ne posjetim. Evo, naredni period počinje upravo 17. ovog mjeseca, pa imate prilike. Zahvaljujem, hvala. I da li posjećujete Herceg Novi tokom praznika Mimoze? Naravno. Ove godine? Da. Onda se vidimo od 17. Šta vam je najdraže? Šta vam je najdraže? Koji događaj? Srbije, super, znači, bakrije. Da li posjećujete Herceg Novi tokom praznika Mimoze i koji vam se sadrže onako najviše dopada? Pa ja sviram sad 3.3. kao predgrupa Ninu, Nenu Belenu, bend Kukavice, tako da doći ću. Ovdje se vidimo. Hvala, recite mi šta vam se dopada? A to je tradicija jedna koju treba poštovati, bez obzira dopada li se nešto ili ne. Mislim da treba više mediteranskog nekog pečata da ima i nadam se da će imati. Program praznika Mimoze biće protkan mnogobrojnim kulturnim, zabavnim i sportskim dešavanjima. Posebno nam je drago što ćemo zajedno slaviti Mimozu, cvijet koji spaja zimu i proljeće, donosi preko potreban optimizam.